Srpska maškarada nazvana zasjedanje Skupštine takozvane Republike započela je danas sa radom u Sarajevu uz prisustvo brojnih gostiju. Iranski i turski ambasador u muslimanskoj državi Alija Izetbegovića i dragi gosti Sandžaka Sulejman Ugljanin verovatno su došli radi podrške Republici, a ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Hrvatskoj Peter Galbraith radi potpore Federaciji. Obojene duhom rivaliteta između Republike i Federacije bio je i uvodni ekspoze predsjednika vlade i takozvane Republike i nepostojeće Federacije Harisa Silajdžića, koji je osim problema trasiranja zajedničke države i implementacije Vašingtonskih sporazuma zadirao i u pitanje krize na prostorima bivše Bosne i Hercegovine i njenih refleksija na međunarodnom planu. Silajdžić je u svom izlaganju itekako favorizovao muslimanski faktor u tobožnjoj novoj državi i njegove interese. Ko zna koji put je pomenuo da su međunarodni subjektivitet takozvane Bosne i Hercegovine i očuvanje nepromenjivosti njenih granica postulati vladine politike, ali nije propustio ni da optuži visoke oficire UNPROFOR-u i pojedine strukture u Evropskoj uniji da su izmislili masakr srpskih civila na Igmanu, muslimansku zloupotrebu zaštićenih zona i teško vredili muslimansko rukovodstvo navodima da inscenira masakre nad sopstvenim narodom u cilju dobijanja međunarodne podrške. Vertikala njegovog izlaganja svakako je priča o odnosu Evrope i islamskih zemalja, posebno njihov odnos prema događajima u bivšoj Bosni i Hercegovini.